Prostor koji trenutno stoji neiskorišten imamo zadatak preurediti za potrebe udruge Outsider i udruge likovnih stvaralaca u Zaprešiću. Outsider je udruga koja promiče kulturu s naglaskom na glazbu. Donji dio prostorije ćemo urediti kao uredski prostor gdje ćemo održavati praktični dio nastave sa studentima visoke škole. A gornji dio prostorije smo uredili kao tonski studio gdje ćemo obavljati snimanje bendova. Donja prostorija od 50 kvadrata mora funkcionirati kao uredski prostor s dva radna mjesta. Potreban je konferencijski stol za 10 ljudi gdje će se moći održavati izvanškolska nastava. A prije svega žele nekonvencionalno uređeni prostor koji će poticati na kreativnost. Kako udruga ima mnogobrojne umjetnike u svojim redovima, uređenje zidova i stropova ćemo prepustiti njima, a mi ćemo dotle osmisliti tlocrtni raspored i odabrati materijale. Za stolove smo odabrali crni iveral, stepenice će dečki samostalno izraditi. Sve ostalo što se može iskoristiti obnovit ćemo bojom, a zid nasuprot stola kojim treba služiti kao školska ploča obojit ćemo perivom crnom bojom. Izgled zidova osmislili su članovi udruge likovnih stvaralaca u suradnji s dvoje ilustratora iz Španjolske koji su posjetili Hrvatsku u sklopu međunarodnog umjetničkog projekta. So we are two illustrators from Barcelona and we met people from art society in Zaprešić last year in Bulgaria while we were traveling for south of Europe making our personal project called Recapitul is about interviews to old people and animation over the interviews. So that year we were making the same trip but from north of Europe making interviews again, but we were invited for them to come here to work with them. And we are making a project about graphics together. Then also Outsiders invite here to decorate that wall and we make it in relation about the a graphics project. We used tapes, we put before the tapes making the draw, then we bind with black color and we take out the tapes. And that's the result. Now we are going to do some animation project with the roof here, playing with Tetris and using the shape and the modular shape of that roof. Inspiracija za uređenje stropa bila je kultna igrica Tetris. Ako nemate dovoljno prostora za smjestiti stepenice sa standardnim gazištima, predlažemo da izradite stepenice s neizmjeničnim gazištima, te tako mudro doskočite problemu. Mnogi ljudi zaziru od ove vrste stepenica jer im se čine nepraktičnima, no period privikavanja na ovu vrstu stubišta je izuzetno kratak. Ako između ostavite još i rupe, tada vam gazišta služe ujedno kao i police. Sad kad su zidovi gotovi, došao je red na namještaj. Crvenu sofu koju u dobrom stanju smo zadržali. Bočni zid ćemo iskoristiti tako da ćemo na njega smjestiti radna mjesta, dok ćemo ispred crno obojenog zida smjestiti konferencijski stol. Nakon montaža namještaja i bojenja ostaje nam još poigrati se detaljima koji će dati finalni izgled prostoru. To je to, prostorija je gotova. Nadam se da vam se sviđa i da smo vam pokazali da uz malo boje i par kreativnih ruku možete i sami preurediti svoj radni prostor.